società civili o autoritajiet konċernati. Gospođo predsjednice, poštivanje dostojanstva žena jest mjerilo samopoštovanja jednog društva, mjerilo zrelosti jednog društva. Međutim, mi u Europskoj uniji, nažalost, imamo još puno posla, imamo prilično loše statistike. 45% žena u Europi je bilo žrtva nasilja, 10% su pretrpjeli seksualno nasilje, 12% žena u Europi žrtva nasilja u obitelji. U Hrvatskoj, prema podacima Ministarstva unutarnjih poslova, svakih 15 minuta je zlostavljana jedna žena, time da 83% žena u Hrvatskoj nikada i ne prijavi nasilje, pa stvaran broj zlostavljanih žena vjerojatno je i veći. Nasilje nad ženama ima naravno jednu prekograničnu dimenziju i treba se s njime boriti stoga i na razini Europske unije. Moramo imati minimalne standarde, definicije zajedničke akcije kojima ćemo se boriti protiv nasilja nad ženama i zato sam podržao ovo izvješće. Hvala vam. Thank you once again, Madam President. I very much share the committee's desire to tackle the prevalence of violent crimes against women and girls in our society. As the report highlights, violence against women is taking even more unacceptable forms.